Poštovani gledalci, dobrodošli u vesti radio televizije Stara Pazova, koje započinjemo informacijom da je na današnjoj svečanosti u Dubrovniku opština Stara Pazova dobila certifikat kojim se potvrđuje da je ispunila kriterijume programa certifikacije gradova i opština sa povoljnim poslovnim okruženjem u jugoistočnoj Evropi. Pored Stare Pazove, opština Novi Sad, Čačak, Leskovac, Ruma, Bor i Pećinci uspešno su prošli kroz program certifikacije i zaslužili certifikat koji kao pečat kvaliteta potvrđuje da građanima i privredi pružaju usluge po najvišim međunarodnim standardima. Priznanja su im uručena danas na trodnevnoj regionalnoj konferenciji Core Days 2022 – Partnerstvo za konkurentniji region. Certifikate dodeljuje regionalna mreža za povoljno poslovno okruženje u jugoistočnoj Evropi, koja okuplja više od 20 partnerskih organizacija iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Severne Makedonije, Crne Gore i Srbije, a na događaju je ozvaničeno i proširenje ove platforme. Regionalnoj mreži pristupile su partnerske organizacije iz Albanije i Kosova i cilj je da u proces certifikacije do kraja 2023. uđe i njihovih 16 lokalnih samouprava. Konferencija Core Days 2022 se održava uz podršku Nemačke razvojne saradnje koju sprovodi GIS i okupila je predstavnike vlada, institucija zaduženih za unapređenje uslova poslovanja, lidere lokalnih samouprava, privrede i civilnog sektora kako bi razgovarali o unapređenju saradnje i razmeni iskustava na sprovođenju ekonomskih reformi na nacionalnom i lokalnom nivou. Skup je otvorio bivši predsjednik Hrvatske Stjepan Mesić. Put između Stare Pazove i Inđije će od sutra biti zatvoren zbog rekonstrukcije koja će trajati 30 dana. Ovaj pravac je deo državnog puta R100 koji se pruža od Beograda do Novog Sada i Subotice preko naseljenih mesta i nakon izgradnje autoputa je poznat kao Stari put. Najveći deo ove trase između Novog Sada i Inđije je već rekonstruisan, a u narednom periodu na red dolazi i deo između Stare Pazove i Inđije. Put je od državnog značaja i u nadležnosti javnog preduzeća Putevi Srbije, koje je odgovorno za njegovu rekonstrukciju. Kako saznaje radio televizija Stara Pazova, prvo će se raditi deonica od izlaska iz Stare Pazove ka Inđiji u dužini od 3 km. U određenim fazama rekonstrukcije put će biti potpuno blokiran, pa će se koristiti obilaznica preko Golubinaca ili se može ići autoputem. Vlada Srbije donela je na današnjoj sednici odluku o privremenoj zabrani izvoza i iznošenja prirodnog gasa koja će važiti do 31. oktobra ove godine. Vlada je odluku donela kako bi se obezbedilo sigurno snabdevanje domaćeg tržišta i sprečila moguća šteta po privredu i građane. Odluka je doneta s ciljem sprečavanja pretnje od kritične nestašice prirodnog gasa prouzrokovane poremećajem na globalnom tržištu energenata. Na sednici su doneta i rešenja o dodeli novčanih nagrada u visini od po 30.000 evra u dinarskoj protivrednosti glavnom treneru i članicama odbojkaške reprezentacije Srbije za osvojenu zlatnu medalju na svetskom prvenstvu. Predsjednik Narodne skupštine Srbije Vladimir Orlić sazvao je prvu sednicu drugog redovnog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u ovoj godini. Sednica će početi u 12 časova. Za ovu sednicu predložen je dnevni red sa jednom tačkom predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o ministarstvima koji je podnelo 148 narodnih poslanika. Usled kvara na telekomunikacionoj mreži, brojevi telefona centrale Staropazovačkog doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, dakle 310 520, 311 250 i 310 709, nisu dostupni pacijentima. Broj hitne pomoći i ostali potrebni brojevi su u funkciji i dostupni građanima. Telekom Srbija će pomenuti kvar na mreži otkloniti u najkraćem mogućem roku. U Belegišu je otvorena prva uređena pešačko-rekreativna staza u opštini Stara Pazova u dužini od 10 km. Projekat Oaza prirode Belegiš, koji je ideja
Planinarsko-sportskog društva Stara Pazova podržala je lokalna fondacija Stara Pazova, ali i preko 300 šetača. Planinarsko-sportsko društvo Stara Pazova pobrinulo se da staza bude obeležena celom dužinom, a na samom početku posetioci se mogu informisati o samom nastanku tla i o bogatim biljnim i životinskim vrstama koje nastanjuju ovo područje. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović lično je podržao ovu ideju, istakavši da je jako dobro poznaje taj teren i da je šetnja pored Dunava nezamenljiva. Sutra tačno u podne biće realizovan 14. defile prijateljstva koji se organizuje u Staroj Pazovi u cilju jačanja prijateljstva i razumevanja među ljudima i ljubavi prema sredini u kojoj živimo. Okupljanje učesnika planirano je u gradskom parku, kao i šetnja ulicom Karađorđevom do centra mesta, zatim ulicom Svetosavskom do zgrade opštine Stara Pazova i trga doktora Zorana Đinđića. Posle šetnje sledi kulturno-umetnički program i posluženje za sve prisutne. Organizatori događaja su Društvo za afirmaciju invalida Feniks i Centar za socijalni rad Stara Pazova, odnosno dnevni boravak za mlade sa invaliditetom Moj kutak u gradu. Defile prijateljstva podržala je opština Stara Pazova, kao i brojne ustanove, udruženja i firme. Prvo kolo Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije, koje je odigrano sinoć u Staroj Pazovi za odbojkaški klub Jedinstvo, završilo se na najbolji mogući način. Staropazovčanke su pobedile ekipu Žok Srem i Sremske Mitrovice nakon 4 odigrana seta. Prvi i drugi set je Jedinstvo ubedljivo osvojilo sa 25-17 i 25-16. Uz prepoznatljivu spremnost i uigranost. U trećem setu je došlo do promene toka meča kada je Srem na kratko iskoristio blagu opuštenost devojaka iz Jedinstva i došao do rezultata od 22:25. Staropazovački klub ne dozvoljava taj tempo igre i naravno u četvrtom setu dokazuje još jednom kvalitet, dobivši ga sa 25-16. Najefikasnija na utakmici je bila igračica iz redova domaće ekipe Branka Tica sa postignutih 20 poena, a sledile su je Tamara Miljević sa 15 i Isidora Kockarević sa 14 poena. Posle nešto više od sat vremena igre, odbojkaški klub Jedinstvo slavi prvu pobedu u novoj sezoni Superlige Srbije, a već naredni meč odigraće u petak 21. oktobra u Subotici protiv ekipe Spartaka. Odbojkašicama omladince iz Novih Banovaca nedostajalo je sinoć iskustva, ali i sportske sreće da ostvare još jedan podvig za svoj klub. One su nakon 5 odigranih setova poražene na svom terenu od ekipe Spartaka i Subotice u utakmici prvog kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije. Subotičanke su bolje otvorile meč i povele sa 1:0 u setovima. Omladinac se brzo stabilizovao i prvo fantastično uzvratio za 1:1, ubrzo i poveo sa 2:1. Međutim, daleko iskusnije odbojkašice Spartaka odigrale su smirenije i bez većih problema izborile peti set. Prava drama je viđena u odlučujućem setu, jer se igralo poen za poen, sve do rezultata 8:8, kada su gošće stekle prednost od 3 poena, povele se 11:8, a zatim i privele meč kraju 15:12 i odnele veliku pobedu iz Stare Pazove. Odbojkašice omladinca tako su upisale prvi bod u Superligi Srbije, a još jednom pokazale da nisu slučajno u najelitnijem takmičenju. Banka Poštanska štedionica Superliga Srbije započela je i za muškarca. Naš predstavnik odbojkaški klub Jedinstvo poražen je u subotu u prvom kolu od ekipe Mladi radnik u Požarevcu. Domaći tim slavio je rezultatom 3:0 po setovima 25-18, 26-24 i 25-18. Narednu utakmicu odbojkaši Jedinstvo odigraće na svom parketu već u petak 21. oktobra sa ekipom Partizana. Sinoć je u Staroj Pazovi u četvrtom kolu Admiral Bet košarkaške lige Srbije Dunav kao domaćin izgubio od Vršca rezultatom 59-68.
Dosta lako su Vrščani savladali Dunav u Staroj Pazovi i ostvarili prvu pobedu u ovoj sezoni. Prva četvrtina je bila egal da bi se u drugoj gosti odlepili na 40:27 i do kraja utakmice samo održavali tih 10 do 15 poena razlike. U narednom kolu Dunav gostuje u Novom Pazaru, dok će Vršac nove bodove pokušati da osvoji kod kuće u duelu sa OKK Beogradom. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove doživele su prvi neuspeh u tekućoj sezoni Arkus lige. Derbi prvenstva šestog kola pripao je ekipi Jagodine, koja je u Novoj Pazovi slavila rezultatom 18:24. Premda je konačan rezultat ubedljiv u korist gošći, rukometašice Mladosti iz Nove Pazove pružile su dostojanstven otpor ekipi Jagodine, koja dominira ženskim rukometom u Srbiji posljednjih 10 godina. Gošće su uspjele da kazne svaku grešku domaćeg tima, a sa druge strane nedostajalo je i malo sportske sreće. I za jedne i za druge bila je bitna ova utakmica, jer se posle iste Jagodina odlepila i preuzela sam vrh tabele, ostavivši Mladost na mestu ispod. Jedan od faktora koji je presudio u korist gostujuće ekipe jesu i četirine iskorišćena sedmerca ekipe Mladosti. Za najbolju igračicu utakmice proglašena je Aneta Adžić, kapitenka Jagodine, koja je postigla 10 golova. Najefikasnije u domaćem timu bile su Jelena Kneževica, 5 postignutih golova, i Natalija Mikić sa 4 pogotka. Narednu utakmicu Mladost igra u subotu 22. oktobra u gostima protiv ekipe Bora. U 10. kolu Srpske lige grupa Vojvodina Omladinac je slavio nad ekipom Dinama 1945 sa 2:0. Podunavac je savladao ekipu Bečeja 1918 sa 1:0, dok je Jedinstvo na svom terenu pobedilo OFK Bačku 2:0. Jedinstvo je i dalje drugo na tabeli, Podunavac se popeo na treće mesto, a Omladinac na šestom. U 10. kolu Vojvođanske lige grupa Jug Novopazovački Radnički poražen je na svom terenu od ekipe Železničara iz Inđije, dok je Dunav iz Starih Banovaca u Rumenci protiv ekipe Jedinstva utakmicu završio bez golova. Dunav je 10. a Radnički 13. na tabeli. U 10. kolu Sremske lige Jadran iz Golubinaca poražen je na svom terenu 2:4 od ekipe Podrinja, dok je Sremac iz Vojke deklasiran u Beški sa 7:1. Nakon ovog odigranog kola Jadran je 10. a Sremac 12. na tabeli. Sutra ujutro će biti hladno, a van Košavskog područja ponegde kratkotrajna magla, mestimično slab prizemni mraz i na 2 metra. Tokom dana sunčano, vetar slab, u Košavskom području umeren, a na jugu Banata kratkotrajno jak jugoistočni. Jutarnja temperatura od -2 do 12 stepeni, a tokom dana i do 25 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.